Turska nije samo veoma popularna destinacija za porodični odmor, već i zahvaljujući nedavnim investicijama, efikasnim novim strategijama, kulturna destinacija za bogate putnike širom sveta. U ovom važnom razvoju Tursko ministarstvo kulture i turizma, koje obično deluje sa odlučnim opredeljenjima, odigralo je značajnu ulogu. Razvilo je proizvode koji zahtevaju kratkotrajni boravak, kao što su međunarodni događaji, sportski turniri i festivali. Ovi napori su značajno unapredili posete bogatih pojedinaca zemlji. Šta više, ministarstvo je stvorilo različite podsticaje za turiste da napuste udobne hotelske objekte u Turskoj zbog izleta. Sa namerom da poveća broj turističkih atrakcija, proširila su se arheološka iskopavanja koje će sprovoditi tokom cele godine i povećao broj lokacija iskopavanja na 172 u okviru inspirativnog projekta Nasleđe za budućnost. Naprimjer, uključivanjem regiona Bergama, iskopavanja i restauracije, ovdje također treba da budu od koristi okrugu i okolnim gradovima, omogućavajući svim zainteresovanim stranama u gradu da iskoriste prihode od turizma. Pored toga, ministarstvo je kreiralo inovativne koncepte kao što su noćni muzeji, koji omogućavaju turistima da posete monumentalne strukture i drevne gradove van redovnog radnog vremena. Ova inicijativa dovela je do rekordnog broja posetilaca muzeja na otvorenom poput Afrodizije. Sa ciljem da Tursku pretvori u top destinaciju za bogate turiste, Mramorski i Mediteranski regioni Turske pretežno ostvaraju 80% prihoda od turizma u zemlji. Egejski regioni čine oko 10%, dok se preostalih 10% deli na Crnomorski region i druge delove Anadolije. Uprkos svom potencijalu, kulturnim dobrima, obalama i prirodnim resursima, nije tamo gdje bi trebalo da bude što se tiče turizma. Agencija za promociju i razvoj turizma Turske, TGA, koja promoviše Tursku više od 200 zemalja kako bi privukla istaknute turiste, ističe da Turska nije samo pogodna destinacija za odmor na moru, pesku i suncu, već sada nudi više od 60 drugih turističkih proizvoda, kao što su priroda i avantura, krstarenje i plavo krstarenje, biciklizam i drugi sportovi, arheološke i kulturne ture, verske rute, kao i gastronomska iskustva. Uključivanje Istanbula, Izmira i Bodruma u prestižni Michelin vodič, jedan od najcenjenijih svjetskih gastronomskih izbora, jasan i ubedljiv dokaz uspeha akcija u ovom kontekstu. Još jedan dokaz kontinuiranih dostignuća Turske u ovom pogledu je sve veći broj lokacija na UNESCO-voj listi svjetske baštine, kao što su Ankara i drevni grad Gordion. Sa ciljem da u bliskoj budućnosti postane treća po važnosti turistička zemlja na svijetu sa 56,7 miliona posetilaca i 54,3 milijarde dolara prihoda od turizma, Turska također obećava da će biti jedna od najpoželjnijih destinacija za bogate turiste. Dobrodošli u Tursku!